Od početka grejne sezone u oktobru 2023. pa sve do 9. januara ove godine na teritoriji Pomoravskog okruga bilo je ukupno 295 intervencija za jagodinske vatrogasce. Od ukupno 237 požara, 50 ih je bilo na građevinskim objektima, a nastradalih i povređenih nije bilo. Tokom protekle grejne sezone bilo je 57 požara na građevinskim objektima i 8 povređenih lica. Najčešći uzrok ovih požara su uglavnom neispravne elektroinstalacije, dimovidni kanali, preopterećene električne instalacije kao i grejna tela, što čvrsta, što elektro. Tako da bih iskoristio ovu priliku da apelujem na naše sugrađane da očiste svoje dimovidne kanale kao i da provere svoju elektroinstalaciju. Trebalo bi i što se tiče peći na čvrsto gorivo, da kada lože unutra pažljivo to rade, da ne ispade žar oko, kao i neprekrivanje električnih instalacija. Iz vatrogasno-spasilačkog bataljona u Jagodini poručuju svim sugrađanima da ne ostavljaju svoju decu samu pored grejnih tela koja mogu da izazovu požar. Takođe, napominju i da ukoliko do požara dođe, pokušaju sami da ga ugase. U suprotnom, treba da napuste objekat, zatvore vrata iza sebe, upozore ostale stanare i da što pre obaveste vatrogasnu službu pozivom na broj telefona 193.